Pogledajmo sada, ukoliko svaki mjesec radite unos ovakvih, znači prijenos podataka iz tekstualnih datoteka u Excel, kako je to moguće riješiti ako ih ponavljate svaki mjesec, znači kako je to moguće riješiti pomoću makrofunkcija. Makrofunkcije su funkcije koje se nalaze znači na meniju pod View, makroi, i vi ovdje odabirate znači makrofunkcije koje možete snimati i to su nekakve ponavljajuće radnje ili programske radnje koje ćete iz mjeseca u mjesec ili na kontinuiranoj bazi ponavljati, pa da ne biste stalno iste akcije ponavljali, onda možete ih snimiti pomoću makroa. Pa evo primjerice mi možemo sada snimiti jednu makro naredbu kojom ćemo upravo prijenos iz TXT-a u Excel znači napraviti pomoću makro naredbi. Odaberete makro i da želite snimiti makro. Recimo da je ime tog makro programčića prijenos iz TXT formata. Zatim možete i definirati nekakvu kraticu za tu makro naredbu. Tu vam isto sugeriram da pazite da ne koristite već neke određene postojeće kratice, na primjer Ctrl+C, jer se ta kratica koristi već za kopiranje, jer biste onda na taj način aktivirali makro, a ne biste kopirali. Zatim možete tu makro funkciju spremiti ili u ovu radnu bilježnicu ili u vašu personalnu radnu bilježnicu ili u neku novu radnu bilježnicu, a pod description ili opis možete opisati što ta makro naredba radi kako biste kasnije znali kada ju koristiti.